Saradnja Fakulteta medicinskih nauka sa profesorom Tjagijem uspostavljena je 2015. godine. Pandemija koronavirusa sprečila je češće susrete sa kolegama iz Kragujevca, ali je profesor Tjagi najmanje jednom godišnje gost Fakulteta medicinskih nauka. Evo sada u 2022. imamo priliku da ponovo čujemo njegovo predavanje, vrlo inovativan istraživač koji će i ovoga puta pokazati našim i prikazati našim nastavnicima i saradnicima i studentima doktorskih studija vrlo interesantna istraživanja iz oblasti kardiovaskularne fiziologije kojom se on bavi u Louisville-u i iskreno veliki je značaj jer iznova dovoditi tako jednog sjajnog istraživača u ovu instituciju je veliko zadovoljstvo. Tema predavanja bila je prevencija kardiovaskularnih oboljenja. Najprije bih želeo da se zahvalim na pozivu i prilici da ovdje držim predavanje. Uvijek je lepo doći na vaš fakultet koji je posljednjih godina zaista značajno napredovao. Moja današnja tema se u kratkim crtama odnosi na izučavanje animalnog modela i ishemijsko-reperfuzione povrede i mogućnosti da se kroz različite modifikacije pomognu, odnosno preveniraju ovakve tipove kardiovaskularnih oboljenja. Profesor Tjagi jedan je od eksperata u oblasti kardiovaskularne fiziologije i redovni je profesor na katedri za fiziologiju Medicinskog fakulteta u američkom gradu Louisville-u. S obzirom na to da je razmena iskustava u medicini veoma važna i neophodna, Fakultet medicinskih nauka posebnu pažnju poklanja međunarodnoj saradnji.